Vidljivo je da su se svi oni koji su digli glavu protiv Srba i Republike Srpske i Srbije u nekom ranijem vremenu jedva dočekali da pobjedi Biden i na bazi toga projektovali sebi određene aktivnosti koji idu zatim da vrate stare pozicije koje bi išle zatim satanizuju Srbe, okrivi ih, a onda ćemo na bazi toga kreirati politička rješenja. Tako su i slagali u toku rata kada su tvrdili da su Srbi pobili 300.000 Bošnjaka, silovali 60.000 Bošnjakinja i na bazi toga, i to sad niko ne želi da o tome razgovara, na bazi toga je napravljen politički odnos i politički pristup koji Amerika i zapadne zemlje toga dijela svijeta imale prema Srbima i Republici Srpskoj, Srbiji, Srbiji i naravno Srbima u cjelini. Sad se pokušava ta ista priča da se napravi. Na našim partnerima ovdje ili predstavnica drugih naroda, prije svega bošnjačkog, ne odgovara jako Srbije. Poznato je to iz stavova, još smo slušali Aliju Izetbegovića kada je govorio najbolje za Bošnjaka je slaba Srbija. I naravno da njima ne odgovara. A kad kažu slaba Srbija, to misli i Republika Srpska slaba. A osnovni cilj je naravno udariti na politički udariti na Republiku Srpsku, pokušati dodatno centralizovati Bosnu i Hercegovinu. Naravno, to će veoma teško ići, oni moraju da znaju da i Zapad će na kraju morati da poštuje određene procedure. I veoma je važno da mi u Republici Srpskoj budemo okupljeni i snaženi na tom planu i da, naravno, nastavimo raditi one poslove koje smo radili na očuvanju prije svega Dejtonskog ustava, aneksa 4, i u tom pogledu ne može biti nikakvih problema. Dakle, ta floskula funkcionalna Bosna i Hercegovina, a da su samo za nju krivi, zato što ne funkcioniše, samo su krivi Srbi i Republika Srpska, je potpuno netačna. Ima niz primjera u kojima Bošnjaci namjerno stopiraju bilo kakve odluke, čekajući da to urade stranci u ime njih. Dakle, u tom pogledu, naravno, Srbija isto tako nije ništa bolje situacije od strane ostrašćenih grupa i pojedinaca sa strane. Vezano za Kosovo, nastavit će se ozbiljni pritisci na tom planu. To od onog servera, od onoga, tamo ovi ljudi koji su plaćeni od strane lobista, vidim da diže glas i onaj bivši visoki predstavnik Schwarzschilling koji govori svašta o tome kako bi trebao, bio je tu pa ništa nije uradio. On je prosto jedan idealizam koji nikakve veze nema sa realnim životom. Bosna i Hercegovina je i nesretna zemlja i nemoguća zemlja i zemlja koja niko ne nudi šta je to. Evo, ajte nam recite, molim vas, je li to ovoj vašoj Bosni bez Republike Srpske će Srbima biti bolje? Ajte nam dajte, kakve garancije dajete za to? Nemate, nikada to neće čuti. Zato je veoma jasno da oni žele isključivo da dominiraju i majoriziraju Srbe. On smatraju da se nekako završi sa Hrvatima u Bosni i Hercegovini, da su on postali dramatična manjina i da sada to treba da urade sa Srbima i da Srbi splasnu i da kroz mehanizme odlučivanja da im smanjite snagu, onda ćete lako ih istirati odatle. Predstoji nam težak period, ja to i osjećam i znam otprilike da sam prošao kroz mnogo toga, ali isto tako ne mislim da će to biti uspješno, jer je s naše strane postoji jedno opredeljenje i mislim da ono veoma tvrdo i jasno. Razgovarajmo argumentima, vratimo se Dejtonskom sporazumu, to što ste nakaradno radili mora biti popravljeno. Ako hoćete da Bosna funkcioniše, onda svi mi moramo pitati. Nema funkcionalne Bosne bez učešća svih, ravnopravno. I ne možemo mi da provodimo i nećemo da provodimo samo bošnjačku politiku na prostoru Bosne. Nažalost, oni imaju velike ambicije, ali isto tako mislim da je mir i stabilnost neupitne što se toga tiče.